treba ne znači, iz Mongolije. Ne znači da mi treba da se odsečemo od Evropske unije. Dakle, saradnja sa svakom evropskom zemljom je potrebna. Laž je prvo da je većina sveta i da je civilizovani svet uveo sankcije Rusiji. To nije tačno. Dobro. Dakle, samo 14% zemalja i svetskog stanovništva i teritorije je uvelo sankcije Rusiji. Dakle, Kina, Indija, cijela Južna Amerika. Pazite, Južna Amerika koja je u američkom dvorištu, oni nisu uveli sankcije Rusiji. Ono što sada nama postavlja kao dilema... Mi živimo u Južnoj Americi. Ne živimo, mi živimo u Evropi. Pa to ja kažem, vama vi hoćete da nas nesete to pored Nikaragve. Ne, mi su... To je, bravo, gospodine Šešće. Zašto mi ovdje idemo negdje bilo gde? Pored Kolumbije, tako je. Ne, mi treba ovdje da smo sada. Mi smo misa ono Kolumbije. Mi treba da smo ovdje da smo sada, ali ono što je naša osobenost, jeste što mi poštujemo naše interese i pridružujemo se tužim interesima koji su na našu štetu. Nemoj Nemci, nemoj Holanđani, nemoj Mercedes. Uvešće nam vize. Uvešće nam vize, otići će investicije. A postavlja se ovdje pitanje kao da su, kad su nam uveli bezvizni režim ovdje, kao da su oni to uradili zato što nas vole. Oni su i to tada uradili zbog sebe, da bi olakšali pristup jeste, srpskim tako radnicima, bravo, njima fali bravo radne snage, jeste, pa normalno. Zato zatvorili pa ne nego nas vole, ma ne nego nas vole, dakle, da, bravo, baš nema bravo, Sirijaca i migranata zato se bori, pa čekaj, kako vi u jednoj emisiji kažete Evropa propade od migranata, u drugoj emisiji kažete, a u drugoj emisiji kažete Evropa hoće migrante. Bravo, tako ne, je. Ne, oni su, pa bravo, ima taj neki, neka vrsta latentnog rasizma u Evropi. Oni više vole, oni više vole Srbe, Hrvate, Bugare, Ukrajince da im rade, nego te sa Bliskog istoka, ali ako nema drugih nego tih sa Bliskog istoka, oni su spremni to da prihvate. Također te investicije. Pa su oni došli ovdje iz političkih razloga ili iz ekonomskih razloga? Da li velike kompanije jure profit ili gledaju ko je u pravu na nekom moralnom pitanju ili političkom pitanju? Nisam. Vi biste možda mogli da porazgovarate u hodniku, možda bi bilo bolje, ne morate da bude to služiti. Može taj lični razgovor kasnije, posle emisije. Dakle, o tome se radi. To su prazne priče, to su šuplje priče, znači prijetnje koje ne mogu da se ostvare. Zato što su i kada su to radili, nisu radili s bilo kakve naklonosti prema Srbiji, već su radili zato što im je u interesu da Srbija bude posmatrana jednostavno kao resurs Evropske unije. I to je tačno. Dakle, pazite, sad je također to jedna laž. 2000 evra plate, pa ko je protiv toga? Ali u Evropskoj uniji nisu sve zemlje kao Švedska i kao Holandija, neke su i kao Bugarska, neke su i kao Rumunija, neke su zemlje siromašne, neke su zemlje u velikim problemima. Nije sve bajno i sjajno kao u Danskoj i Holandiji. Ne možemo mi da kažemo, sutra ćemo mi i u Hrvatskoj, pazite. Mi sad imamo isti bruto društveni proizvod kao i Hrvati, pazite, oni su u Evropskoj uniji, oni imaju veliki prihod od turizma, a mi imamo isti bruto društveni proizvod kao i oni. Dakle, to su ipak neke činjenice. Ne morate vi sa tim da se pomirite, možete vi da verujete u te iluzije, a zaista je to tačno.